nastavku ćemo ponovo do Kalesije gdje nas čeka naša Sabina sa novom ramazanskom pričom. Sabina, selam još jednom iz našeg studija. I evo, šta će uslijediti u nastavku? Jedna lijepa priča o kulturi i o Ramazanu. Mi se nalazimo u Bosanskom kulturnom centru Kalesija, a moj sagovornik, direktor ove kulturne institucije, Alija Džafić, kojeg također srdačno selamim. Alikum selam, dobro nam došli i hvala vam za takvu najavu. Izuzetno aktivna kulturna institucija, u toku čak i jedna proba, evo danas, neradni je dan. Da, svaka čast, potpisujete mnoštvo događaja. Što biste vi, Alija, izdvojili? Da, evo, trudimo se zaista i ova ustanova je svakodnevno otvorena. Dakle, mi svaki dan imamo određene aktivnosti, a naravno ipak moramo izdvojiti one koje su izrasle u tradicionalne i one koje mi tokom cijele godine pripremamo i radimo na realizaciji takve aktivnosti. Tu su u prvom redu kulturno-zabavna manifestacija Kalesijsko ljeto, zatim imamo festival izvorne muzike. Od 2017. godine pripojena nam je i gradska biblioteka Kalesija, tako da smo preuzeli odatle i manifestacije Ikre i Dane povelje. I tako niz još nekih drugih aktivnosti. Uvodimo novine, radimo sa djecom, sa omladinom. To nam je odrednica, to nam je cilj da okupimo što više djece, da kreativno provode vrijeme ovdje u Bosanskom kulturnom centru. Evo, kao što ste rekli, trenutno je u toku dramski studio proba. Danas je bila škola slikanja. I eto, tako radi se. Pokušavamo biti rano uz rane sa drugim sredinama. To su te neke novine koje ste uveli. Nije bilo lako opstati u vrijeme korone i organizovati kulturne događaje? Pa naravno da nije. Svi smo mi bili u prilici da imamo određene vrste problema u realizaciji i kulturnih sadržaja, ali i generalno života uopće. Tako da smo mi vrijeme kad nismo mogli manifestaciono djelovati u stvari koristili za pripreme određenih projekata i aktivnosti. Tako da smo niz stvari i uradili na tom planu. Istaći ću festival izvorne muzike, odnosno našu namjeru i cilj da tu vrstu muzike uvrstimo na UNESCO-ovu listu zaštićene nematerijalne kulturne baštine. Predali smo zahtjev nadležnom federalnom ministarstvu kulture. Naravno, radili smo još na nekim osmišljavanju dodatnih novih sadržaja. Tu u prvom redu mislimo na školu slikanja, evo ima dramski studio i ima još tu pratećih stvari kao što su rekonstrukcija objekta, stvari koje su hitne da se završe i radimo, pokušavamo zaista opravdati postojanje čak i u vremenima kad nismo u prilici da pružamo neke kulturne sadržaje za šire mase. Surađujete i sa Međlistom islamske zajednice Kalesija. Što sve pripremate, na čemu radite? Pa da, Međlist islamske zajednice Kalesija je jedan od naših značajnijih partnera duži niz godina, barem to mogu posvjedočiti evo ja ovdje. Koliko sam uposlen, evo trenutno i rukovodilac ove ustanove, Međlist islamske zajednice Kalesija je jedna organizovana institucija i svaki put kad smo bili zajednički u određenim projektima, to je rezultiralo zaista dobrim rezultatima. A evo izvojit ću samo proteklu godinu u kojoj smo realizirali niz aktivnosti, počev od memorialnih kada smo obilježavali godišnicu genocida u Srebrenici, zatim smo zajedno organizovali Bajramsku akademiju i ove godine evo, pripremamo Bajramsku akademiju. Gost će nam biti Latif Moćević, evo ovaj prvi put da i najavimo ekskluziva. I ta saradnja je zaista u svakom pogledu, nadopunjujemo se međusobno. Mi smo, kao što i rekao, imamo u sastavu biblioteku i pružili smo polaznicima mektepskog kursa IKRE priliku da svi oni koji budu uspješno završe taj kviz da dobiju besplatnu članarinu. Tako osuđeni smo, odnosno nije možda najbolja riječ osuđeni, nego jednostavno upućeni smo jedni na druge da sarađujemo i to je jedini način da možemo nešto i napraviti. Također ima pomoći i drugih institucija, pretpostavljam. Ko vam još pomaže? Naravno, mi ne možemo sami ništa, niko ne može ništa sam. Mi smo tu u prvom redu moramo izvaditi lokalnu zajednicu, odnosno osnivača općinu Kalesija. Imamo razumijevanje po svim vrstama problema na koje nailazimo. Evo, kao što sam i rekao, slijedi nam rekonstrukcija objekta, mislim na krov, zatim fasadu i tako dalje. Imamo
ulaganje u opremu. Iskazali smo namjeru za digitalizaciju kinodvorane u saradnji sa Fondacijom za kinematografiju Sarajevo. Tu smo u razgovorima i sa strane općine Kalesija imamo obećanja da će to biti podrška u sufinansiranju, tako da nadam se da ćemo uspjeti taj projekat realizovati. To bi bilo jedna ovako veoma značajna i velika aktivnost. A osim sa lokalnim institucijama, nevladnim udruženjima i drugima, mi imamo zaista saradnju i sa bosanskim kulturnim centrima, sa područja Tuzlanskog kantona, imamo saradnju sa arhivom Tuzlanskog kantona, ministarstvima, ministarstvo kantonalno pa i federalno, i sve generalne institucije i edukativnog i obrazovnog karaktera, ali ove kulturne po prirodi stvari, one su tu u prvom redu. Pretpostavljam da ste aktuelna kulturna dešavanja prilagodili ramazanskim aktivnostima. Pa to je tako, to je aktuelan trenutak i mi se, evo kao što rekao, pripremamo za Bajramsku akademiju i ona će biti jedna od kvalitetnijih što se organizovalo do sad u Kalesiji. Vjerujem u to, sam to gost naš, ako Bog da, potvrđuje njegovo ime, a u međuvremenu ćemo održati još niz aktivnosti promotivnih u skladu sa Ramazanom i u duhu islama. Do kraja godine kakvi su planovi kada su u pitanju kulturna dešavanja? Jedan mali dio ste nam otkrili. Pa ja, kao što sam i rekao, mi imamo niz tradicionalnih aktivnosti, ali evo, u periodu koji je pred nama, nakon Bajrama slijedi nam pripreme na organizaciju obilježavanja dana općine Kalesija, nakon toga pripreme za kalesijsko ljeto, pa onda kulturna manifestacija Dani povelje, pa likovna kolonija, pa kulturna manifestacija Ikreb, nakon toga festival izvorne muzike, onda krajem godine i sadržaj za dijasporu i uglavnom to su te značajnije. U međuvremenu mi sarađujemo i sa drugim institucijama, pa pružamo priliku našim sugrađanima da pogledaju dobre predstave i eventualno aktuelne filmove i eto, trudimo se da ispoštujemo sve ono što možemo. Hvala vam lijepa za ovaj razgovor. Ja vam želim uspjeh u budućem radu i zahvaljujući prijatelju ramazanskog programa Mesnoj industriji Madi, jedan poklon paket, jedna hedija, tako mi idemo u goste. Hvala u zdravlju da koristite, da se počastite. I svako dobro vam želim. Hvala vašim sponzorima. Bilo mi je zadovoljstvo. Također. Toliko, cijenjeni gledatelji, u drugom javljanju sa prostora Medžlisa Islamske zajednice Kalesija. Mi se ponovno vidimo nakon iftara.